Poštovani gledalci, dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U Tirani se održava prvi samit Ukrajina-Jugoistočna Evropa. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji učestvuje na samitu, rekao je da su pred njim veoma važne teme, kao i razgovor sa predsjednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim. Ukrajinski predsjednik na samitu je predložio da se oformi poseban forum za odbrambenu industriju između Ukrajine i zemalja Balkana i izneo predlog o zajedničkoj proizvodnji municije. Predsjednik Vučić rekao je u Tirani da su i sutra pred njim veoma važne teme, kao i razgovor sa predsjednikom. Predsjednik Srbije Vučić izjavio je također u obraćanju na plenarnom sastanku u okviru samita Ukrajine i Jugoistočne Evrope da veruje da samo konstruktivni dijalog i diplomatska rešenja mogu dovesti do mira. Predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da kada se pogledaju preporuke iz izveštaja Kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava, da je jasno da su u Srbiji izbori bili fair, pošteni, transparentni i u skladu sa demokratskim normama, saopštila je Vlada Srbije. Ona je ponovila da je naša zemlja posvećena saradnji sa ovom kancelarijom, te da smo uputili poziv posmatračkoj misiji ove kancelarije da dođe i da posmatra lokalne izbore koji treba da se održe u Srbiji kasnije ove godine. Vlada Srbije, kako je naglasila, najsnažnije osuđuje sve one koji su zloupotrebili javne resurse i medije i, zahvaljujući postojanju različitih geopolitičkih interesa, iskoristili sve to u poslednjim mesecima za napad na sopstvenu zemlju. Građani Zvečana i Štrpca okupili su se danas kako bi ukazali na sve težu situaciju sa podizanjem novca koji ne uspevaju da podignu zbog odluke Prištine da zabrani upotrebu dinara na Kosovu i Metohiji. Oko stotinak građana Zvečana okupilo se ispred filijale Banke Poštanska štedionica, odakle su pozvali međunarodnu zajednicu da reaguje i obezbedi normalan život Srbima na ovim prostorima, jer su zbog trenutne situacije od ukidanja dinara na rubu egzistencije. Na problem sa podizanjem zarađenog novca ukazao je i sa skupa u Štrpcu, gde su danas se okupili takođe i korisnici programa Moja prva plata, prenosi TV Most. Više javno tužilaštvo u Beogradu odustalo je od ispitivanja roditelja dece ubijene u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar 3. maja prošle godine u svojstvu svedoka oštećenih, kako bi im omogućilo da budu prisutni na suđenju kada optuženi budu iznosili odbranu i kako bi mogli da postavljaju pitanja. To znači da će roditelji moći i sudnice da prate iznošenje odbrane oca i majke dečaka KK, koji je ubio 9 vršnjaka i portira u školi 3. maja prošle godine, a teško ranio nastavnicu istorije. Ovo suđenje je zakazano za četvrtak i petak, kada bi trebalo da otac dečaka KK iznese svoju odbranu, a tužilaštvo, branioci, oštećeni i sud da mu postavljaju pitanja. Suđenje se odvija bez prisustva javnosti. Širom sveta poslednja sreda u februaru obeležava se kao dan borbe protiv vršnjačkog nasilja. Ovaj dan nastao je u znak protesta zbog jednog incidenta koji se dogodio u jednoj kanadskoj školi, gde je učenik te škole pretrpeo 2007. godine vršnjačko nasilje zbog roze majice koje je obukao kako bi pružio podršku majici koja je obolela od karcinoma. Roze majice su prve godine solidarno nosila deca iz te škole, ali se vremenom ideja proširila u celom svetu. Gimnazija Branko Radičević u Staroj Pazovi je i ove godine podržala ideju o Danu roze majica. Staropazovačka gimnazija, kao i svaka škola u Srbiji, ima tim za zaštitu učenika od nasilja, zanemarivanja i diskriminacije. Kontinuiranim radom tokom cele godine gimnazija radi na prevenciji slučajeva nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja, a nizom aktivnosti koje su zajedničkim snagama pripremili za ovaj dan i učenici i zaposleni pokušali su da ukažu na značaj tolerancije, empatije i poštovanja ličnosti. Oni su pisali poruke kako u samoj zgradi, tako i u parkiću Gimnazijalac, puštali su muziku, a njihov današnji slogan je bio Uz muziku protiv nasilja. Sa svih spratova zgrade puštali su roze balone. Prvi čas za sve učenike bio je posvećen temama o različitostima, razumijevanju, drugarstvu i ljubavi.
Saobraćajna policija u proteklih 6 dana privremeno je oduzela 8 vozila od počinilaca težih prekršaja, saopštio je načelnik uprave saobraćajne policije Slaviša Lakićević za RTS. Krajem prošle nedelje počela je da se primenjuje nova mera kontrole i regulisanja saobraćaja koja policija omogućava da privremeno oduzima vozila. Najmlađi vozač kojem je oduzet automobil ima svega 17 godina, ali čak 18 registrovanih prekršaja. Objašnjava da se od prošle nedelje primenjuju propisi koji policiji daje mogućnost da privremeno oduzme vozila. Većina vozača kojima je do sada oduzeto vozilo su mladi ljudi u rasponu od 17 do 35 godina, kaže Lakićević. Saobraćajna policija beleži i 8003 prekršaja koji su načinili vozači teretnih vozila. Kako EPS najavljuje, sutra će bez struje ostati potrošači u Golubincima. U periodu od 10 do 10.30 časova Šimanovačka ulica od brojeva 84 i 85 do kraja ulice, a od 11 do 11.30 časova struje neće biti u Maradičkoj ulici od brojeva 19 i 26 do brojeva 93 i 98, kao ni u Budovačkoj ulici. Za sutra su planirani i radovi na vodovodnoj mreži u Krnješevcima u periodu od 8 do 14 časova. Zbog radova bez vode će biti celi Krnješevci u navedenom periodu. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u osminu finala ATP turnira u Acapulcu, pošto je jutros u prvom kolu pobedio Meksikanca Rodriga Pačeka Mendeza 6-2, 6-2. Lajović je 55. teniser sveta, dok je Pačeko Mendez 700. na ATP listi. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i toplo, na severu uglavnom suvo, u ostalim predelima ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom. Najniža jutarnja temperatura od 6 do 11, najviša dnevna od 15 do 20 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!